2. maja, odnosno 3. maja, kad je izvršena razmjena kokainca sa komandom 2. vojne oblasti za Izetbegovića, koji je bio zatočen, zarobljen u kasarni, i kad smo organizirali i završili razmjenu na Skenderiji, od tada pa dalje počinju paralelno pregovori sa jugoslovenskom, takozvanom jugoslovenskom narodnom armijom, koju vodi predsjedništvo Republike Bosne i Hercegovine, a ispred njih je bio za vođu tima određen Abdić, Deli Mustafić, Doko i ministar Pušina. Paralelno sa stezanjem našeg obruča oko kasarni, i u tom periodu od 3. maja pa sve do iseljenja kasarni praktično, paralelno se vode i pregovori i pritisak, jer mi u okviru teritorijalne odbrane, odnosno glavni štab Patriotske lige, smatrao je da iz Bosne i Hercegovine, a naročito iz Sarajeva, ne treba puštiti u Jugoslovensku narodnu armiju da ode, nego treba oružje koje smo bili blokirali, zarobili, treba zadržati.